Rok za završetak obnove Sent Andrejskog mosta zbog nepredviđenih radova još jednom je pomeren. Prema prvobitno planiranoj dinamici, vozila su nakon rekonstrukcije Sent Andrejskog mosta trebala da pređu polovinom septembra, ali taj rok je produžen do 14. novembra zbog, kako je tada rečeno, pojave nepredviđenih radova i složenosti posla. Nakon toga je usledilo novo pomeranje roka na 13. januar. Poslednjih dana decembra, međutim, Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije otpočela je pregovarački postupak bez objavljivanja poziva za podnošenje ponuda za dodatne radove na rehabilitaciji ovog mosta. Razlog tome je činjenica da firme Srbija Autoput i Mostogradnja već izvode dodatne nepredviđene radove. Iako raniji nepredviđeni radovi nisu menjali vrednost ugovora koji je bio izmenjen, ovim postupkom ući će se u novi ugovor koji predviđa radove vredne oko 8 miliona 553.000 dinara. Dodatni radovi predviđaju uklanjanje naslaga starog maltera, izradu nadsloja od betona kao i prepravku postojeće pešačke staze. Kako prenose lokalni mediji, maksimalni rok za izvođenje radova je 26 dana. Podsjetimo, radovi na rehabilitaciji mosta preko kanala Dunav-Tisa-Dunav, odnosno Sent Andrejskom mostu, počeli su 19. marta 2018. godine u skladu sa ugovorom potpisanim sa izvođačem Srbija Autoput i sa učesnikom u zajedničkoj ponudi Beogradskom mostogradnjom. Vrednost ove investicije iznosi nešto više od 68 miliona dinara sa PDV-om, a radove zajednički finansiraju jednakim iznosima grad Novi Sad i javno preduzeće Pute Srbije.